Vaskrsitelj je Gospod moj, vaskrsava mrtve od jutra do mraka i od mraka do zore. Ono što jutro sahrani, uveče Gospod oživi, i ono što veče sahrani, ujutru Gospod oživi. Kakvo je delo dostojnije Boga živoga, nego vaskrsavati mrtve u život? Neka drugi veruju u Boga, koji se parbi i sudi s ljudima. Ja ću se držati Boga, koji vaskrsava mrtve. Neka drugi veruju u Boga, koji se ne približuje ni živima kad ga zovu. Ja ću se klanjati Bogu, koji drži naslonjeno uho svoje i na groblju i sluša. Da li neko ne vapije za vaskrsenjem i vaskrsiteljem? Grobari zakopavaju i ćute, Gospod otkopava i viče. Majka ćerku zakopava, Gospod otkopava. Bolja je majka, Gospod od majke. Otac sina zagrđe, Gospod odgrđe. Bolji je otac, Gospod, od oca. Brat brata sahranjuje, Gospod vaskrsava. Bolji je brat, Gospod, od brata. Gospod nema ni suza, ni osmijka za mrtve. Njegovo je sve srce za živima. Svet kuka za svojim u groblju. Gospod pesmom traži svoje i budi ih. Vaskrsni, Gospode, duh moj, da bi vaskrslo i telo moje. Nastani se u duhu mome i telo moje biće hram tvoj. Govore susedi moji u brizi, da li će ovo naše telo vaskrsnuti? Ako ste se jednom odrekli sebe i ne živite više sebi, onda je vaše telo kao vaskrslo. Ako je telo vaše hram Boga Svevišnjega, onda je vaskrsitelj u vama i vaskrsenje se vaše dovršuje. Telo se naše menja, mnoga smo tela do sad zvali svojim. Koje će od njih vaskrsnuti? Možda ni jedno, no sigurno ono, ako ste ga imali, koji izražava jasno reč Božju. Vaskrsitelju moj, smrt ne vaskrsava, jer smrt nikada nije ni bila živa. Ti si vaskrsitelj i ti si vaskrsli, jer ti si život. Samo ono seme vaskrsava u kome se ti skrivaš, i to ono od njega što si ti. Samo ćeš onaj duh oživeti koji sada živi s tobom, a ne s svetom. Samo ćeš ono telo sačuvati koje je svetim duhom počelo ispunjavati u ovome vremenu. Ono što je Gospod živi u grobovima, ono će vaskrsnuti u život. Niko ne može vaskrsnuti mrtve nego Gospod, i niko ne može ustati iz mrtvih osim Gospoda. Jer on je u svetima svojim, zaista on je u živim svojim, i u grobu i nad grobom.